Šef Eulex Xavier Budembarnak sa saradnicima je danas u ranim prepodnevnim satima posetio pripadnike regionalne policije u Prizrenu. Nakon skoro dvosatnog razgovora, Demarnak se nije obratio novinarima koji su uredno bili pozvani da prate ovaj sastanak. Naknadno je direktor regionalne policije Nedžmi Krasnići pojasnio o čemu su razgovarali. Sad isti mi je vizit zotara što ne dozorijem to šef Eulex. Danas je bila zvanična poseta šefa Euleksa Xavija Budemarnaka. Razgovarali smo o progresu policije i postignutim rezultatima, saradnji između Euleksa i policije, o izazovima, nultoj toleranciji, o našem radu tokom protekle 2010. godine, kao i planovima za ovu 2011. Dritoria jon rajon Eulex što në prejashtim të sfidav është numri. Naš najveći izazov jeste mali broj policajaca. Imamo ih manjak, čak 300 čuvara reda. Neki su međuvremenu otišli u pograničnu policiju. Problem jeste i centralizacija naših jedinica na nivou glavnog štaba. To za nas nije dobro zbog komunikacije sa tužiocima i sudijama. I to ide preko glavnog štaba, što nam je dosta veliki problem. Šef je u Leksitu da bukuri knjačom për realizim në zjeta objektiva. Šef Euleksa izrazio je zadovoljstvo realizacijom svih naših objektiva tokom 2010. koje je realizovao ovaj direktorijat. Bio je zadovoljan našim radom, kojeg smo mu danas prezentovali, kazao je na kraju Nedžbedin Krasnić. Xavier Budemarnak je juče u 16 sati trebao da se sastane sa predsjednikom opštine Ramadanom Mujom, ali je taj sastanak odložen u posljednjem trenutku. Predsjednik Muja je naime, kako je naknadno saopšteno, prisustvovao sastanku glavnog odbora Demokratske partije Kosova u Prištini, pa je stoga došlo do odlaganja ovog sastanka.